الحمد لله الحمد لله الحمد لله all thanks to Allah. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله سبحانه وتعالى في كتاب الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون ثم أما بعد. قال الله جل شأنه господар всех светова كما ćemo se sigurno svi vratiti i džini i ljudi i svi ostala stvorenja koja Allah će nam stvoriti. Donosimo salavat i salam najboljeg uzora miljenika našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. A zatim assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. O Allahovi robovi, Allaha se bojimo istinskom bogobojaznošću i nemoj da umiremo osim kao muslimani. Doista, danas vidimo da musliman s muslimankom uđe u brak, brat sa bratom uđe u trgovinu, trgovac, radnik s bratom muslimanom, ali se dešavaju čudne stvari. A to je nešto nam ne ide. Imamo problem. Doista, Allah dželešanuhu je puno veće narode, države, potpuno sklonio sa zemaljske kugle. Kao što je faraon, kao što je Lutov, alejhiselam, narod, kao što su mnogi drugi narodi, mnoge jače države, pa čak i hilafet, koji je bio na hajru, bio na dobrome, sve dok muslimani nisu skrenili sa pravoga puta. I vidimo tada pravilo koje je Allah dželešanuhu njegov poslanik ali sa nam postavili, a izrekao je Rebija ibn Hajsan, da mu se Allah smiluje, gdje je kazao sljedeće riječi. Sve ono što nije u ime Allahovog lica nestaće, propašće, prekinuće se. Tako i danas. Mi se ne trebamo sekirati hoće li neko ostati, koliko će ostati. Allah dželešanuhu je jasno rekao sure Ar-Rahman, kullu men alejha fan, sve što je na dunjalu koji prolazi, pa i genocidna tvorevina, pa i federacija, pa i jučer, jeli, Bizantija, Perzija i tako dalje i tako dalje. Mi trebamo ku anfusakum, brinuti se o sebi i svojoj porodici, u ahlikum nar, čuvati je od džehennema. Okuduha nasu al hijjara, čije će gorivo biti ljudi i kamenje. A zatim će gospodar svih svjetova dati da doista muslimani budu na putu pravde, sigurnosti, kako kod sebe, tako i da šire prema drugima. Mi smo načeli temu od prošlog četvrtka, a to je kako da ustrajimo na pravome putu. Doista danas vidimo, kao što smo rekli prošli puta na predavanju, ljude muslimani i muslimanke koji su bili veterani u vjeru, dugo godina u ibadetu, dugo godina sežnji Allahu dželešanuhu, dugo godina bili nam uzor i primjer, pa im se nešto desilo. Pali su. Izgubili se i naprosto trebamo ih u ime Allaha dželešanuhu pomoći, jer to je naša dužnost.
Danas vidimo da mnogi pojedinci, ustanove, udruženja građana i tako dalje, imaju problem sa veteranima. Malo veterana ostaje na putu istine, malo veterana ostaje na putu rada, dobrih dijela, putu da pomogne kako sebe, tako i druge. Vidjet ćemo da jedan od velikana naše vjere islama, imam umeta Ebu Hanife, da mu se Allah smiluje, koji je rođen 80. godine po hijri. Znači, spadao je u generaciju tabeina. Znači, vidio je svojim očima ashabe. I to mlađi tabeina. Znači, jedan veliki broj ashaba je vidio Ebu Hanife, rahmetullahi alejhi. Pa za njega veli Jahja ibn Abdul Hamid, prenoseći riječi svoga oca, da je rekao: družio sam se sa Ebu Hanifom, da mu se Allah smiluje, 6 mjeseci. 6 mjeseci. I nisam ga vidio da je klanjao sabah namaz, osim sa jacimskih abdestom. Subhanallah. I svake noći pred sehur završio bi hatmu Kur'ana. E to je Ebu Hanif, rahmetullahi alejhi. Zamislite. Kaže ovaj insan, Allahov rob, o našoj zvijezdi, o našem velikanu. Zamislite, 6 mjeseci Ebu Hanife, rahmetullahi alejhi, klanjao bi kao što smo mi večeras klanjali jaciju, zamislite. I dočekao bi sa istim abdestom sabah namaz. Subhanallah. A do sabah namaza je proučio komplet Kur'an. La ilaha illallah. I za onda ne bude ustaje na Allahov put. Za da on ne bude od velikana islama i umeta. I zato su to pohvaljene zlata generacija muslimana. Ashabi, tabeini, tabe tabeini. U drugoj predaji, subhanallah, od Esed ibn Amra se prenosi da je rekao, ovo je nevjerojatna predaja, Ebu Hanife, da mu se Allah smiluje, je 40 godina klanjao jaciju namaz sa istim abdestom i saba. Subhanallah. 40 godina. I mi onda se pitamo što danas imamo aljkavosti umetu. Što danas imamo problema umetu. Zato što muslimani se nisu zabavili o sebi, o svojoj vjeri, svom imanu, uputi i baretu prema Allahu Dželešanuhu. Šeitan je zavadio, zavarao. Pa misli o drugima, ne misli o sebi. Ku anfusaku vahlikum nara, kada Allah Dželešanuhu. O vjernici, jel jedina amenu, čuvaj sebe i svoju porodcu od džehennema, čije će gorivo biti ljudi kamenje. To je naš imperativ. To je Allahova naredba. Kada muslimani se vrate sebi, onda ćemo imati napredak. Onda ćemo imati hajrat. Imat ćemo mnoštvo dobrih djela. Zato Ebu Asim el-Nebil, da mu se Allah smiluje, je kazao, zbog mnoštva namaza koje je klanjao Ebu Hanifa, rahmatullahi alejhi, dobio je nadimak klin. Znate šta je klin? Ekser, klin. Toliko bi kad bi stao u namazu, bio bi poput klina, ne bi se pomjerao. I mnogo bi, mnogo vremena ostao na jednom rekatu. Da mu se Allah ničemu smiluje. Jedan drugi velikan, i ovo što ćemo večeras kazati za njega, vidjet ćemo kada je Allahov rob ustrajan, onda Allah Dželešanu zna za tebe. Kad ti Allah Dželešanu zatreba, on te i pomogne, subhanahu wa ta'ala.
Ali onaj musliman i musliman koji su nemaru, kako da traže od Allaha dželešanu pomoć? Jedna od tim velikana jeste imena Abdullah ibn Suveb, da mu se Allah smiluje, a nadimak Ebu Muslim el-Halwani. Ebu Muslim je toliko Allahu dželešanu ibadetio, toliko Allahu dželešanu činio seždu, toliko Allahu dželešanu slavio, da bi znao reći. Kada bi pred sobom ugledao dženet ili džehennem, ništa više u njih ne bi vjerovao nego što sada vjerujem. Subhanallah. To bi ništa ne bi Ebu Muslimu povećao iman. Zamislite. Toliko je bio bogobojazan, toliko je vjerovao Allaha i sudnji dan, toliko je vjerovao u dženet i džehennem, da mu to ništa ne bi povećao iman. Wallahu dželešanu. Toliko Allahu dželešanu i banetio. Prenosi slučaj ovog našeg i alima i pobožnjaka za vrijeme Ebu Bekra da mu sala je smilio njegovih hilafeta. Jedan od ljudi koji se proglasili poslanikom Esved ili Jemena bio je Sihirbaz. Toliko je zaveo narod da komplet Sana, Jemen i taj okrugno mjesto potpuno okolo Jemena su priznali ga, osim rijetki da je poslanik. Među njima je živio Ebu Muslim. El-Hawlani. Pa jednog dana su ga doveli pred Esveda, lažnog poslanika, i oni ga pozvao da posvjedoči na ovom poslaniku. Doći, on je tad rekao, ja sam gluh, ja ne čujem. Pa je taj Esved naredio da nalože veliku vatru. Kao i ovu predaju imamo kod Ibn Kathira, početak i kraj. I kad su naložili veliku vatru, tada su, jeli, bacili ga u nju. Ali vatra ništa nije naškodila. Subhanallah. Pa su savjetnici Esveda kadali, kaže, ovaj čovjek može ti pokvariti sljedbenike. Što prije otjeraj ga iz Jemena. Protjeraj ga. Pa je tako Ebu Muslim protjeran i došao u Medinu, grad poslanika Islama. Ušao je u džamiju. Prvo što je posjetio jeste džamiju Allahov poslanika Islama. Klanjao je, jeli, namaz, a zatim Omer ibn Hatab ga je vidio. Prišao mu, selamio se i kaže mu, odakle si? Kaže, iz Jemena. Pa kaže, šta je uradio onaj kojeg je lažao spalio s vatrom, ubacio u vatru? On reče, to je Abdullah ibn Suveb, to jest Ebu Muslim. Pa mu kaže, Omer, tako mi Allah, jesu ti. Jesi ti ta. Pa kaže mu Ebu Muslim, vallahi, tako mi Allah, ja sam. Pa tada je Omer ibn Hatab zaplakao i zagrlio ga. I odveo ga u Bekru Es-Sidiku da ga upozna. Pa kad došli u Bekru, Omer tada reče, hvala Allahu dželešanu koji me nije usmrtio, prije nego što vidim da u Muhammedovom umetu ima neko s kime je učinjeno kao što je učinjeno sa Halilullahom, Allahovim prijateljom Ibrahimom a.s. Subhanallah. Ovaj insan, čovjek je muslim, zamislite, Ibn Asakir prenosi, jednog dana su dva čovjeka došla da ga posjete kući. Pa ga nisu, kad ga nisu našli kod kuće, ošli su u džamiju. Našli su ga na ruku, Allahu dželešanu, pa kada sjeli smo u jednom dijelu džamije i čekali dok on završi. I kada je jedan od ovih, kada je brojao sam koliko je kata učinio, pa sam nabrojao 400 kata. Pa kada je završio, rekli smo mu, o Abu Muslime, sjeli smo iza tebe čekajući te. A on reče,
Ja sam znao da ste tu, ja bi došao, ja prekinu. Da ne bi, ne čekate da ne završim. Kunim vam se Allahom kad je muslim. Dobro postignuto obavljanje seždi, nošta seždi, bit će vidljivo na sudnjem danu. Zato u hadisu, u dijelu hadisa poslanika ali sallama, kada Allahu poslanika ali sallam, povećajte seždi Allahu Jerušanu, i ta se dole na seždi Allahu, i ta se najbliži Allahu sallam. Povećajte dole na seždi Allahu Jerušanu. I tada ste najbliži gospodaru svih svjetova Allahu sallam. Mi danas vidimo da se mnogi muslimani žale na umor. Mnogi muslimani se žale na probleme duševne, ove ili one prirode. Doista, onaj koga Allah Jelešanu dade mu jedno od najvećih bogatstava ovog svijeta, a to je takmičenje u dobrim djelima, on, to jest Allah Jelešanu, će ga sačuvati od nemara. Sačuvat će ga od bolesti, sačuvat će ga od tih ružnih stvari koje svaki čovjek nosi u sebi. Jedan od njih jeste Amir ibn Abdullah ibn Zubair, sin od Abdullah ibn Zubaira, ibn Salas Mili. Kada bio jedan od predvodnika, učenjaka i pobožnjaka, kada je Amir bio na smrtnoj postelji, a umre 120 godine po hijri, čuje poziv za namaz. Živio je blizu džamije, a teško je bio, jeli, na smrtnoj postelji, teško bolest. Pa je rekao, uzmite me za ruke, na što su prisutni rekoše, a ti si bolestan, Amire, ti si bolestan. A on im kaže, čujem Allahovog pozivača, pa kako da se ne odazovem? Čujem onoga koga Allah je Jelešanu postavio, hajjala salah, hajjala namaz, hajjala falah, hajjala spas. Kako da se Amir ne odazove na taj poziv? Allah ga je Jelešanu postavio da me pozove, a ja musliman. I kada su ga uzeli za ruke, smanala, i odnijeli u džamiju. Bilo je vrijeme akšam namaza. I samo što je prvu ruku učinio, tada je Amir ibn Abdullah ibn Zubair ispustio dušu Allahu Jelešanu. Allahu Akbar. Umro je, brate i sestro, upo džamije. A mi ćemo s krampom, s motikom, tamo ide u firme, jel, na pijaci, Boga gdje, u WC-u, ne do Allah. A gledajte velikana. Hoće on da umre, da umre jer osjeti blizinu smrti, meleka smrti. Hoće da bude u najboljem što može djelu da bude. Da zadnji čas bude čas i u najboljem dijelu. Jer znamo dobro, oni koji idu na hač i presele u hramima, da će na sudnjem danu biti proživljeni, gdje će vikati labejk Allahume labejk. Odazivam se, gospodom, odazivam. Zamislite Amira i Abdullah ibn Zubaira, kada ga Allah šalu proživi, a on na namazu, gospodaru svi će to. Allah. Za njega veli Malik ibn Dinar, da mu se Allah inšallah smiluje, nekada bi se vratio Amir s jasnije namaza, pa bi osjetio potrebu da dovi Allahu Jelešanuhu, digao bi ruke i tako do sabah namaza bi ostao u dobi Allahu Jelešanuhu. Do sabah namaza. Subhanallah. Evo, od nas bilo ko. Nek pokuša i to u Ramazanu. Ne, evo, u Ramazanu si kuljak, čvrst,
postojan, ono vraćen iman, vjera i tako dalje, i bareta puno, alhamdulillah. I da dođeš poslanjaci, e kažeš, hoću kao što je Amir, ha, Ibn Abdullah ibn Zubair bio. Evo večera zrižem Allah u ruke tebi i do sabaha držim. Allahu akbar. A imamo za Allahom potrebe, jel? Svašta nam fali i treba. Svašta nam fali i treba. Sljedeća ustrajnost i ono što mi trebamo imati pri sebi kod sebe, spomenut ćemo slučaj jel, ashaba Ala ibn Hadramija, da ono sallaha smine. To je ashab koji također bio od jeli, učenjaka i abida pobožnjaka. Bio je čovjek insan, bi Allah Lirišanu svaku njegovu dovu primio, bi. Za doba Ebu Bekrovog hilafeta na području Bahreina mnogi su se odmetnuli od vjeri islama. Jedan od muslimanskih vojskovođa je bio i ovaj ashab. Pred samu bitku protiv otpadnika od vjere u području Dahna, to jest u jednom dijelu pustinje, jeli? Subhanallah. Kad su odmarali na večer, sve njegove deve, sve njihove deve su pobjegle i nijedna ostala nije sa njima. A na njima je i hrana, i piće, i oružje, sve ostalo. Samo je na njima ostala njihova odjeća. Subhanallah. Tako da su prisutni vidjeli i pobojali se da neće ostati živ. Pa su između se davali oporuke. Ako neko preživi, da može prenijeti njegovoj porodici. Dok tada je Ala pozvao svog čovjeka insana koji ima desna ruka i rekao da se svi okupio kod njega. Kad su došli, oni veli, zar vi niste muslimani? Zar vi niste na Božjem putu? Zar vi niste ensari, Allahovi pomagači? Kažu oni, jesmo. I kada je tada Adam, obradujte se, jer Allah Lješanu neće napustiti ljude koji su u vašem stanju. Zatim je došlo vrijeme namaza, sabah namaza, proučine Edan, klanjali su i nakon toga Ela je sjeo na koljena, digao ruke ka Allahu Lješanu i počeo da dovi. I svi su sjeli na koljena i počeli doviti Allahu Lješanu. Sve dok sunce nije izašlo. A ovaj ashab plemeniti i dalje dovi Allahu subhanahu wa ta'ala. I kad je treći puta ponovio dovu Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah Lješanu kraj njih je stvorio veliko jezero, čiste i bistre vode. Pojavilo se upupo pustinje jezero. Kao keramet ovom ashabu i ashabima. Allah je krenuo prema njemu, a i ljudi krenuše za njim. Napili se vode i okupali u tom jezeru. Dan još nije odmakao, kad su svi strana počeli se pojavljivati i vraćati deve s njihovim tovarima. O stvari koji su nosili na sebi te neve, ništa nije dostajalo, pa čak ni konac. Tako da su napojili neve i nastavili dalje put na putu Allaha Lješanu. To su naši neki od velikana. I doista, kada budemo shvatili šta je to ustrajnost, pa vidjet ćemo da oni koji se bave jezikom istipana kažu da je sljedeće: pravost, pravolinost, pravilnost, iskrenost, korektnost, čestitost, poštenje i slično tome. To je jezička definicija istipaneta ustrajnosti. Dok islamski učenjaci, kada govore sa šerijatske strane svijeta islama, kazao je Omer Muhatabu. Šta je to istiqamet?
Kaže on, to je da čovjek ustaje u izvršavanju Allahovi naredbi i klonjenje zabrana. I ne švrlja poput lisice kada želi zabasti trag. Subhanallah. Danas mnogi muslimani i muslimanke su poput lisice, nažalost. Znaš, vamo dođe u džaniju, rekao mi, evo ga melek, subhanallah, bez greša. Klanio namaz, ošao s drugim društvom. Ja da ne hoćemo, hajmo. I ode u kafanu. Hala, ti lista. Ili, ha, kada je namaz, svi se pokriju. Čim namaz, to me ja rekao, vidi ja ovo ženu, pa on snima kaj i žami. To me ja rekao, šta je ovo? A ne može poznat. Šta se ovo dešava ljudi? Ako ćemo džennet, mora biti ustrajni. Nema dženneta bez ustrajnosti. I ovaj ajet koji smo prijevodni proučili, prvi ajet, gdje kada leš ono i koji kada gospodin naš Allah, zatim ustaju, strpe se, istikametu, ustaje tom putu, fala haufun alejhim, za njih nema straha i nema tuge, ulaika ashabul džennet, oni su stanovnici dženneta, kada Allah iršanu. Haline fija, njemu će vječno boraviti. Ja znam ima kanu jamenun, to je narazno što su činili. Znači, ne mora biti poput lisice. Lista neće doći, ili takav neće doći do dženneta. Teško će doći do dženneta. To odluči se. Može biti musliman ili na. Može biti musliman ili teista. Može biti muslimanka ili ne muslimanka. Ako Allah je Jelešanu naredio poslaniku ali se nam, njegovim suprugama, da se moraju pokriti. Pa što ti bolje od poslanika, to je njegovih supruga. Od Ajše i ostali žena je. Ili naši ashabinki i tako dalje. Oni se morala pokriti. Ne na oču neću. To je džennet, hoš džennet, evo ti je. Hajde uđi u džennet na dunjaluku. Kada je šefu i svemi temije, onaj ko ne uđe u dunjalu u džennet, neće ne nahiret. Onaj ko ne osjeti u svom ibadetu da je ko u džennetu, nema džennet i nahiret. Moramo se pokoriti, i Allahu ili šeitan. Nema između. Ja ne dina amenu, od hulufi si mi kasa, vada to tobi hutovati šeitan. O vjernici, učite Allahu veru potpuno. Nemojte slijediti šejtanove stope. Zbog čega? Innahu lekum aduvvun mubin. On nam je otvoreni neprijatelj. Otvoren na vas viče, hajte u džehennem, hajde u džehennem, hajde u džehennem, hajde u džehennem. Pa eto, ne znam, ja gdje ću. Laj, laj, no. Sada sezi, sad u džehennetu, sad u džehennem. Bo ne moraš sam hajdem. Jer za meni šta može biti? Musliman ili ne musliman? E to je istikame. To Amir Hatab kaže, ne moj biti lisica. Mama, selamu alaikum, a na ulici dobar dan. Subhanallah. Kaže, vam bio moj kolega, ma stidno, kaže. Eto, da ga ne bi ja povrijedio ili povrijedio. A ti si, bolaj, sam sve povrijedio. Stidiš sa svoje vjere. Selamu alaikum, neka mi na vas. To je najljepši selam, najljepši pozdrav koji može biti na dunjaluku. To je pozdrav stanovnika dženneta. Zamislite, pozdrav koji će vječno biti. I ti se stidiš tog pozdrava. A s druge strane, kaže, hoću ja Allah u džennet. A stidiš se, heba, stidiš se, selama. Gdje su meleki nazvali selam Adamu alaihi selam. Svidi se salama, hoću džennet. Ne more džennet, ne može. Moraš kad, ja sam musliman, ja sam muslimanka, hoću da umrem, da ustane tom putu. Nema drugi ljudi, šta vam? A ko da švrljaš, švrljaš, što ti ja? Allah salame, te Allah pomogni. A te Allah ničemu pomogni. A Sufjan i Sevi, da mu salas miluje,
Kar je drugo definicijo isti pameta? Kar je značenje isti pameta u stranosti na pravom putu? Jeste da vjernik i vjernica svoje riječi predoči u dijela. Allahu Ekber. Evo, svoje riječi, brate i sestro, da predočiš u dijelu. Ne može bez dijela. Ne može bez dijela. Vješimo kroz Kur'an. Kada Allah je rješao gospodar svih svjetova, spominje oni koji vjeruju. Usto u većini slučajeva kaže amenu wa amilu salihat. Oni koji vjeruju i dobra djela čine. A, evo amela, evo djela. Ako, brate, nemaš djela, sestro, nema, brate, znači nisi na pravom putu. Nisi na ovom istikametu koji Sufjan es-Sevri spominje. Tamo sada smrlije. Drugi alim učenjak Fudel ibn Iyad, da mu sada smiluje, kazao je šta je to ustrajnost. Pa kaže on, to je odricanje od prolaznog, a žudnja za vječnim, subhanallah. Odricanje. Ako još džene, često mora vjernik i vjernica da se nečeg odrekne. Moraš. Koliko puta šeitan dođe pa putem čovjeka nam ponudi haram, haram opskrbu. Moraš se odreći ako ćeš vječno. Ako što da laha džennet. Onaj ko se ne stidi Allaha Đelešanu, a stidi se ljudi, nije na pravom putu. Onaj muslima koji se stidi ljudi, ne Allaha Đelešanu, šta je sa njim? Ili muslimaka? Šta je s nama? Šta je s nama? Kakav je to vjera? To nije ona vjera koju nosio naš poslanik Muhammed a.s. Nije to ta vjera. Šejh Islami Tejmije, da mu sada smiluje, kazao je šta je istikame. Pa kaže on, ustrajte u ljubavi i ibadetu prema Allahu Dželešanu i ne okrećite se od njega niti desno, niti lijevo. Subhanallah, gledajte prelijepe definicije. Kad kreneš ka džennetu, ka Allahu, čim se okrenuo desno ili lijevo, odeti s pravog puta. Ustajte u ljubavi i ibadetu prema Allahu Dželešanu. I nemoj da skrećete ni pogled, ni tijelo, ni svoj život, ni svoju smrt. Ništa, ni metak, ništa. Ni desno, ni lijevo, idite pravo. I znajte, tada ćete uz Allahovu pomoć doći do Allahove milosti, oprosta dženeta i to vječno. Zato Ebu Mame prenosi da je kazao naš poslanik Anisena, ustrajte, blago li se vama ako ustajete. Ustajte, blago li se vama ako ustajete. Prva stvar, nećemo još puno inšala, ali ćemo navesti dvije stvari koje su itekako bitne da bismo ostali na istiqametu, na ustrajnosti na Allahovom putu. Prva stvar bez koje se ne može jeste ilm, jeste znanje koje je suprotno džehlu, neznanje. Gospodar svih svjetova, Allah Dželešanuhu, našem poslaniku Muhammed ali sallam nije niti objavio odmah na početku ni namaz, ni post, ni zeka, ni hađ, već objavljuje iktora. Naređuje mu, uči, čitaj u ime gospodara tvoga koji te stvara. Stvara čovjeka od uguška. Čitaj, plemenite gospodar tvoj koji podučava peru, koji čovjeka podučava onome što ne zna. I to su prvi ajeti koji gospodar svih svjetova objavljuje Rasulu Muhammed ili Salam i umetu do sudnjeg dana. Kaže jedan od poznatih savremenika, islamskih mislilaca,
Muhammed Iqbal, namo salas minu, kada je doista umet u Resula i Selama, nema neznalica. Lako. U čega? Zbog ovog kuranskih ajeta ili kuranskog ajeta Iqra, jer ovaj ajet nije došao samo Resula i Selama, gdje Allah naređuje mu čitajući. Svi muslimani muslimaka. Dolazi naredba od gospodara svih svjetova da mora učiti čitati. Da mora svoju vjeru naučiti. I tako će Allaha spoznati. Onaj ko Allaha spozna, on je na pravom putu. Onaj ko izgubi spoznaju, zna da izgubi veliko dobro. Znajte. Zato ima Buharija bili hadif da je kazao Allahov poslanik ga li sa nam. Onaj ko krene putem sticanja znanja, Allah je rešano će njemu olakšati put ka džennetu. Onaj ko krene sticanje islamskog znanja, znanja Allahu, njegovu poslaniku, o Kur'anu, o namazu, postu, zekatu, temeljima naše vjere, zna i dobro si na pravom putu, inša Allah. Onaj ko ostavi znanje, neka zna da je skrenuo s pravog puta. I ostavio je naredbu gospodara svih svjetova, Allah je rešano. A onaj ko ostavi na naredbu, Allah je rešano, neka zna da neće dobro proći. A onaj ko ostavi znanje, onda nažalost proizvodi neznanje. A onaj ko je neznalica, on ne zna kako i šta, kako da obožava Allaha je rešano. Kako da slavi Allaha Jelešanu? Pa se nažalost izmišljaju razni ibadeti prema Allahu subhanahu wa ta'ala. S kojim Allah Jelešanu nije zadovoljan da se čini. Muslimani, muslimani. Zato prva stvar je znanje, ilm. Suprotno neznanju. Bilježi Ebu Davud, Tirmizi, Nisai i ostali hadis koji je Hasan dobar od Abu Derde da mu sala smiluje da kaže Allahu poslanik Jelešanu. Ko bude išao putem sticanja znanja, Allah će ga uputiti na jedan od puteva dženneta. La ilaha illallah. Ko bude krenuo putem sticanja znanja, Allah džalal će ga uputiti, Allah džalal će ga uputiti na jedan od puteva dženneta. I doista, meleki svojim krilima natkrivaju učenika koji traži znanje, subhanallah. Dok god si na putu sticanja znanja, a učenici, znaj dobro, te meleki natpiljuju svojim krilima, ti si pod Allahovom zaštitom, kada Allahov poslanik ali salam. A on ko, onaj ko ostavi to, znaj dobro da meleki tada više ne natpiljuju tu osobu. I dalje kada Allahov poslanik ali salam. I doista za učenjaka traži oprosta oni koji su na nebesima i oni koji su na zemlji, subhanallah. Traže i meleki za učenjaka oprost. Gledajte malo prije velikane, Ebu Hanife, pa ovoga, pa onoga, imama Šafije, Malika, Ahmed ibn Hanbela i tako dalje, i tako dalje. Zamislite. Zamislite, učenjaka, pa subhanallah, zamislite da meleki svi na nebesima Allahu Jelešanu u upućenju domu da oprosti tom čovjeku. Allah Jelešanu. I gdje se na nebesima? Kada je poslanik gdje se nam i na zemlji. Pa čak i ribe u vodi. Da, ribe. U vodi. Znam se koji broj riba. Sve one, Allah Jelešanu im daje jezik. Način kako da Allah zamole za učenjaka. Da mala oprosti. I onda najviš budalu koji napada naše učenjake. Da Bog sačuva. I nema u tom čovjeku hajra. Nastavlja dalje poslanik Ancenam u hanizu. Prednost učenjaka nad pobožnjakom je kao što je prednost punog mjeseca nad ostalim zvijezdama. I doista su učenjaci, nasljednici svih poslanika Ancenam. Poslanici za sebe nisu ostavili ni dinare, niti dirheme. Već su ostavili znanje. Pa koga uzme, uzo je obilnu sreću.
Pa koga uzmi? Uzeo je obilnu sreću. Kazao je Budarda da Musala je spilio i poznati Ahsaba Allah poslanika Islama, da naučim jedno šerijatsko poglavlje, nešto je vjeri. Draži mi nego da čitam u noć prestojim na namazu. Da naučim jedno šerijatsko poglavlje iz Islama, iz Dina. Draži mi nego da čitam u noć klanjam na filu namaz. Dok Hasan Basri kaže, veli, da naučim jedno poglavlje iz Islama, iz nauke, i da podučim jednog muslimana, draži mi nego da dobijem sam dunjalu na Allahovom putu. Subhanallah. Da nešto poduči, da nešto naučiš od Islama, u nauke islamske. I podučiš jednog sam muslimana ili muslima, kaže Hasan Basri, draži mi je nego sam dunjalu da dobijem na Allahovom djelešanu putu. Imam Šafije nam sada smilio rekao, nakon farzova nema ništa bolje od traženja znanja. Alija, da mu sada smilio je rekao, znanje je bolje od imetka. Znanje te čuma, a ti čuvaš imetak. Znanje je sudija, a bogatstvo se sudi. Umrli su oni koji su gomilali bogatstvo, a ostali su oni koji su skupljali znanje. Oni su nestali, ali sjećanje na njih živi u srcima ljudi. Koliko je bilo bogataša? Ma niko ih se ne spominje. Koliko je bilo alima? Svaki spominje. To su njeg dana. I kazao je Omer ibn Hatab, prelijep govor, doista prelijep govor. Doista čovjek iz svoje kuće izađe sa grijesima poput Tihamskih brda. To su ogromna brda. Pa kada čuje znanje, ode negdje pa čuje nešto o islamu, kada uplaši se, pa se povrati. Pokaje se Allahu Dželešanu. Pokaje se i vrati kući bez grijeha. Zato nemoj da se odvajate od predavanja učenjaka. Kazao je Omer ibn Hatab. Zato nemoj da se odvajate od halki znanja, od predavanja. Time spadljaju grijesi. Zar nije tako? Kad je jedan, kad je joj brate, ja se napunim baterija, ko? Ko se ja struja će biti? Ili bilo koji daje? Allah je rešano puni, a ti pražnjavaš, ti je ispraziš svoji grijesima, lavrom. Gledajte, spadala koliko su ashabi brinuli se o znanju, koliko su ashabi žudili za znanjem. Ima Buhari je navodi jeli hadis je odostanjen da je Abdullah ibn Džabir poznati ashab Rasula Islama čuje hadis Allahov poslanika Islama koji prenosi ashab po imenu Unejs, a Unejs je tada živio u Šam, a Abdullah ibn Džabir u Medini. Pa je Džabir i Abdullah pobojao se da ne dođe mu smrt, njemu ili Unejsu, a da nije pitao Unejsa o tačnosti te predaje hadisa Allahov poslanika ni s nama. Pa Džabir kupi kamil, zaputi se na put koji je trajao mjesec dana na kamilu, pustinja. Mjesec dana, zbog jednog hadisa, a više mu koliki je hadis na kraju ove predaje. I kad je došao do Unejsa, došao njegovih vrata, pokucao gdje Unes pitao ko je, a ovaj kar je Džabir Abdullah. On se otprije znali. Pa otvorio vrata, zagrio ga, jeli, poljubio. Jeli, i Unes ga upita šta te dovodi do mene. Pa kaže mu tada Džabir, došao sam i sam čuo da hadis Allahov poslanika ne sama, koji prenosi ljudi u Medini, da prenose od tebe da si to rekao. Pa kao mu ne koji je to hadis. Pa je onda počeo Džabir, to Abdullah ibn Džabir, citira hadis poslanika Islama, jer kada je Allaho poslanik Islama. Allah je rešao će sudnjem danu ljude proživjeti gole, bose i bez umjetka. Jedna rečenica. Pa je Abdullah ibn Neis, jeli, tada nakon toga potvrdio autentičnost tog hadisa. I nakon toga je Abdullah ibn Džabir mjesec dana se opet vraćao nje u Medinu.
Dai, dai, dai. Chi è la licenza? Subhanallah. Il Redente è bravo, Dante. E ho c'è la scocca c'è un predano. Subhanallah. Parli con drugo predano. Allah. Zato. Eli. Brate moj. Druga stvar koju ćemo večeras spomenuti samo kroz dvije predaje, pa ćemo završiti inšallah, a to je bogobojaznost protkana iskrenošću. Nema ustrajnosti ako čovjek nema bogobojaznosti i iskrenosti. Kazao imam Šafija, svaki mladić bez znanja i bogobojaznosti sigurno je beznačajna ličnost. Ko nije probao gorčinu učenja na trenutak, piće gorčinu poniženja čitav svoj život. Ko nije probao gorčinu učenja znanja na trenutak, treba sjest, treba se zagrijati, treba naučiti. To je ta vrsta gorčine koju kaže imam Šafija. Kada je takva osoba ko nije to probala, piće gorčinu poniženja čitav svoj život. Piše uvijek poniže. Vidimo danas ljude koji nemaju znanja koliko su poniženi. I na kraju ćemo navesti hadis koji bilježi ima Buharija, hadis Kudsi gdje je kazao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, što kaže, jer svojim dobrim robovima, oni koji su bogobojazni, oni koji su iskreni, oni koji uđu u džennet, pripremio sam ono što oko nije vidjelo, uho nije čulo, niti je čovjek ikada nešto tako i pomislio. Strpimo se, brate i sestro. Nema još puno života na dnjalu. Kogod mislili, ono jeste malo uzvišenje, pa staniš, pa se umoriš, pa... Ali tako ide brzo, subhanallah. Jučer smo bili djeca, pa danas mi momci, pa sutra ljudi, pa oženjeni, pa djeca i tako dalje. Pa kako Allah poživi djede, nene i tako dalje. I na kraju čekaju džefini. Čeka melek smrti. Kada onu zadnju jeli mrvicu pojedemo opskrbime na dunjaluku, e onda će doći melek smrti. Kada popijemo zadnji gutljaj vode na dunjaluku, onda će doći melek smrti. To je sigurno. Na ovaj ili onaj način, da li će biti bolestan, zdrav, da li ćeš pasti, da li ćeš se ugušiti, nije bitno. Bitno je da Allah odredio taj trenutak. Način kako ćemo umrijeti u vodi, u vazduhu, na zemlji, u zemlji, nije to bitno. Bitno je kako dočekati smrt. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas on subhanahu wa ta'ala pomogne, da nas učvrsti na pravom putu, da budemo od onih koji su ustrajali i ustani bili na putu istine. Molim Allah Jelešanu da se vratimo teubi, vratimo pokajanju, vratimo se pravom islamu pokornosti Allahu, sigurnosti, islamu koji nudi pravdu i sigurnost na svakom dijelu zemaljske kugle. Molim Allah Jelešanu da pomogne muslimani čitavom svijetu, molim Allah Jelešanu da nam podari sigurnost, a da nam odmaci od muslimana u čitavom svijetu i nas ovdje u Bosni i bilo gdje drugo, nesigurnost, nespokojnost. Allahume amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ako mogu da sljedeći četvrtak je poslije akšama predavati, pošto se pomjera vrijeme. Inša. Šukran ja Rabbi, šukran. Šukran.